Ništa u životu nije slučajno. Živio sam u toj Bijeljini. Tamo je moj otac bio na terenu, radio. U Bijeljini Janji, gore na Ušću, Drine, u Savu. Proslavio sam, to je društvo mog oca je proslavilo moj šesti i moj sedmi rođendan. Igrao sam lopte s Rajom na stadionu Radnika. Imao sam neki prišiven broj 7, onako šareni od neke mamine haljine na leđima. Otac, majka i ja živjeli smo u jednoj manjoj kući do velike kuće velikog gazde Mihajla i mnogo mu mlađe supruge Ljubice. U Semberi sam prvi put shvatio i čuo za pojam bogatstvo. Bogatima su zvali one ljude koji su imali ona zlatna polja žita pšenice. I dan danas nikada to ne pretvaramo novac. Kada čujem ta pojam, već me se pojavi Semberija, ta najplodniji dio naše zemlje. Tako da mi je to negdje pri srcu. U prijevodu što hoću da kažem, zemlja je bogatstvo. I drugo, hoću da kažem da taj dječak koji je zavolio tu Semberiju i taj grad doživi da početak rata najavi baš u toj Bijeljini. Dakle, ništa nije slučajno ili sve je slučajno. Naš gost uživo je poštovani gledaoci Jusuf Trbić. To je jedan nevjerovatno hrabar čovjek. Rođen je u Bijeljini, novinar, pisac, publicista, historičar, posljednji je direktor Radio Bijeljine do rata, autor je knjiga, čini mi se 15-16, izdvajan dvije, Majstor i mraka i Razaranje Bosne. Vrlo je otvoren sagovornik, za mnoge vrlo šokantan i siguran sam da će biti takav i večeras. Dobro večer, Jusufe. Dobro večer. Kako ste, dobro? Dobro sam i koji vama želim, tako se kod nas kaže. I ako mi dozvolite da čestitam vjernicima Ramazan Šerif Mubarek Olsun. Tog 2. aprila ja znam kao direktor Radio Bijeljine da ste bili na meti, da ste odmah tako uhapšeni, pretučeni i to, ali kako ste se spasili? Ko vas je spasio? Spasio sam se čudom. Bijeljina je tad bila potpuno okupirana. SDS je imao sve u svojim rukama. U Bijeljinu, oko Bijeljine i na Majevici su se smjestile one jedinice JNA koje se povlačile iz Slovenije i Hrvatske. Tu je sve bilo angažovano i rezervni sastav policije i vojska i teritorijalna odbrana i civilna zaštita. Sela, svako selo je imalo krizni štab, a oko Bijeljine i Janje se nalaze, postoje 64 srpska čisto etnička sela. Bijeljina je na granici, mnogi to znaju svakako, na granici prema Srbiji. I tih dana je počeo da funkcioniše most, Pavlovića most na Drini, koji je praktično spojio dvije obale. Pokazalo se da je to bio strateški potez, jer preko onog starog mosta u Rači, Željezni i željeznički. Jeste, i bio je za vozove, da, a i za auta. I za auta, ali teža vozila, na primjer tenkovi, nisu mogla proći. Mm-hmm. Bijeljina je inače bila neka čvorišna tačka i bila je zaista potpuno pokrivena vlašću SDS-a. Do te mjere je da tu ptica nije mogla proletiti. I zbog toga je Bijeljina izabrana za generalnu probu rata protiv Bosne. Tu je trebalo da se pokaže svijetu kako će to da ide dalje. I recept koji je primijenjen u Bijeljini poslije je primijenjen u svim drugim gradovima. Bijeljina nije imala, naravno, apsolutno nikakvu šansu niti mogućnost da bilo šta neko učini, jer sve je to bilo pokriveno, sve je bilo pod kontrolom. Bošnjaci su bili istirani s posla. Ja sam, recimo, istiran 1. februara u jednoj filmskoj akciji policajaca koji su došli naoružani automatima. To je trebalo snimiti, pa je da uruče otkaz. Sada 2. aprila, nakon tog hapšenja, nakon što su vas pretukli, trebalo da vas prebace u kasarnu, je li tako? I vi ste našli neki prostor u kojem ste, kako to mora tako da budem direktan, preko prijatelja Srba se izvukli. U Bijeljini je počelo da puca u noći između utorka i srijede, između 31. marta i 1. aprila. Mi nismo znali šta se dešava, vladala je psihoza straha. Osluškivali smo mi eksplozije iz pravca Vukovara. Čuli smo da je u Bijeljinu stiže Arkan, znali smo ga iz štampe, iz medija, sa nekom specijalnom jedinicom. Ništa nije slutilo na dobro. I ljudi se bojali. U gradu većina Srba također nije znala. Ili ako su znali, nisu bili uključeni u to. U većini kuća su se krili zajedno. Da prekinem, ali tog 2.
aprila, ja sam i urednik dnevnika, sa mnom su radile kolege Ljiljana Matić, koja je inače specijalista, bila novinar za vojna pitanja i sarađivala sa JNA. I sad sam, sjetio se, ne veze, Sulejman Vlajčić, kolega. I fenomen je da su nama građani Bijeljine javili što se dešava, a u tom momentu kako je krenuo napad na Bošnjake, to su zaista bili većinom, i mi smo brojali to, bilježili imena i telefone, provjeravali. To je bilo oko 150 ljudi koji su nam javili što se dešava i gotovo svi su bili Srbi. Dakle, ljekari, profesori, ljudi u dežurnim službama, ljudi koji su bili istraumirani, koji su bili isprepadani. Znači, to znači da je to. Ali zbog vremena i zbog pitanja koje imam za vas, samo direktno ovo. Ko vas je 2. aprila spasio? 2. aprila pomogao mi je, najprvo da kažem da je glavni razlog što sam ostao živ, jedno od takvih javljanja koje je objavio Jutel i objavio Radio Sarajevo, jer nisu mogli nikakvi novinari naši, bosanski ili neki drugi, da dođu u Bijeljinu, osim beogradskih i novosadskih izabranih. I onda je vjerovatno nekom pala na pamet da, ajde, bit će malo problema kad se čuje da je novinar priveden pa ubijen, jer ja nisam mogao nigdje iz Bijeljine izaći. I to je bio razlog praktično što sam ostao živ. Svi drugi koji su odvedeni u to isto vrijeme, svi su pobijeni. Kad sam konačno uspio da izađem, to je zaista jedna mučna i duga priča. Reći ću vam samo kad sam izašao da nisam imao milimetra bijele kože na sebi. Pretučen, modar. I to je bilo prosto da nije za priču. Nas je sklonio, mene, suprugu i nekoliko nas drugih iz kuće mog punca, sklonio je čovjek iz komšiluka koji se zvao, nažalost nije više živ, Đojo Krstić. I samo jedan detalj, ali ako hoćete... Ali imamo i Đorđislav. Jeste, ali svi smo ga zvali Đojo. Ja nisam čak prije toga nešto posebno bio prijatelj s njim, poznavali smo se. Kad nas je uveo u kuću svog brata, u blizini kasarne, ja nisam smio da idem u kasarnu, jer sam bio tako pretučen da sam, kad sam vidio da i četnici ulaze i tako, znao sam da bi im to bio kraj. Ja sam ga zamolio da vidimo negdje u okolini, u komšiluku, možda ima neko od moje familije ili neko od mojih prijatelja. On mi je rekao ovako, stajali smo ja i on i njegov brat na kapi i on mi kaže, Jusfe, ti si naš gost i ako u ovoj kući ko treba da pogine, to sam ja i moj brat, mi ćemo prije tebe. To je Đoje rekao. To je Đoje rekao. I krio nas... Prije će poginuti on i brat nego... Da, prije će on i brat nego ja. Jer sam znao da će me tražiti. Ja sam pušten zato što je tako naredio Arkan, koji je tada bio u Bijeljini apsolutni autoritet, što naravno svi znamo, nije to nikakvo čudo. Ali je nevjerojatno da ste se s tim jezikom, one koji vas znaju, bio je intervju prije jednog mjesec dana, sa našim Adom Salihovićem koji ste tamo na terenu snimali i ostali intervju i knjige i to, s tim jezikom i s tim gardom da ste se vratili u Bijeljinu. Imate li problema zbog toga? Kakvi problema? Pa naravno, mnogo problema sam imao. A što sam se vratio, to smo i drugi pitali. I najjednostavniji odgovor je da nisam više imao gdje da bježim. Ja sam mogao, ja sam dobio neograničenu vizu u Njemačkoj zbog Haškog tribunala. Da. I mogao sam ostati. I vratio sam tu vizu, da ne bi došlo iskušenje da ponovo idem u Njemačku. I vratio sam se u Bijeljinu zato što sam, eto, kako rekao, čudom ostao živ. Čudom sam izašao iz Bijeljine. Imao sam, pratilo me prosto tih sretnih okolnosti, čitav jedan niz. I smatrao sam da nekom nešto duguje. Uostalom, ja sam lično bio povrijeđen, ja sam bio žrtva, slučajno sam, eto, večera s vama. Mnogi koji su tada bili tu, Arkan, Mauser i tako dalje, nisu odavno više živi. Ja zaista sam imao obavezu da nešto, uradim nešto što mogu. Pisanje i priča je to što... Upravo zbog toga ljude proganjaju, zbog pisanja, pa možete zamisliti kad sam se vratio u Bijeljini. Zbog svjedočenja. Da, u Bijeljini kad sam se ja vratio, bošnjačko ime se nije izgovaralo glasno na ulici. I onda sam počeo da pišem. Recimo, 2007. godine su izašle ove dvije knjige. Majstori mraka se zovu. Ostavit ću vam ih, pa ćete imati priliku da pročitate. To su ispovijesti žrtava. Knjiga je pisana na način dokumentarne književnosti.
I malo ko je uspio da iščita u jednom cugu, recimo jednu knjigu, jer su suviše teške, bolne priče. Ovo je nova knjiga Razaranje Bosne, koja je zabranjena, čija je promocija zabranjena u Bijeljini. Jer to je bilo objašnjenje nesigurnosne razloge. Uznemirena je javnost. Uznemirena je javnost zbog knjige koju niko nije ni vidio, a kamo li pročitao. Da budem iskren, ovi koji su to isposlovali da su pročitali, ne Bog zna šta razumijeli. Ali da se vratim na taj period, u Bijeljini je zaista bila potpuna tama, kao i svuda u tom dijelu Bosne. Ja sam pokušao da to razbijem, jer nisu ono što sam ja radio, ne svedi se samo na knjige, nego na stalne javne nastupe, na tribine. Pa znam, jezik je nevjerovatan. Jeste, na medijske istupe. Mislim da nema novinara koji je došao u Bijeljinu, koji nije došao do mene. I onda sam, evo, 2007. godine objavio te dvije knjige, koje su pune dokumenata, knjige izjava svjedoka i tako dalje. Knjige su ušle i u dokazni postupak protiv Karadžića u Hagu. I te godine sam imao jedan TV duel sa čovjekom koji me odveo da me ubiju. To je Vojvoda Mirko Blagojević. Tada on je u ratu bio komandant četnika sjeveroistočne Bosne. Mi smo pričali na jednoj lokalnoj televiziji. To je puklo kao bomba u Bijeljini. I sad je taj naš TV duel na YouTube i na drugim portalima, recimo na našem portalu Preporod BN. To je tamo puklo kao bomba. Ja sam govorio oštrije nego što sad govori. Jer sam to radio ciljano. Želio sam da pokažem ljudima, prije svega Bošnjacima u Bijeljini, da se o tome može govoriti, a da neće niko potegnuti pištolj. I zaista je nakon toga atmosfera u Bijeljini, u cijelini, onako nekako se opustila, olabavila. Ljudi su me susretali, Srbi i Bošnjaci, da mi čestitaju na svemu tome i da mi zahvale, jer mnogima je pao kamen sa srca. Zamislite sad u Bijeljini koja je uvijek bila multietnički grad, kroz čitavu svoju istoriju u kojoj nije bilo većih međuetničkih sukoba, čak ni u Drugom svjetskom ratu, odjednom smo se našli u situaciji da idemo različitim stranama ulice, da se ne srećemo, da ne pričamo itd. To je bilo strašno mnogima. Da, to vidite, da jedan intervju to može da promeni. Možda se budemo vraćati u prošlost u toku intervjua, ali hoću da iskoristim to što vi znate i to. Dakle, dok sam se pripremao za emisiju, htio sam da vas pitam, možda prvo pitanje, ali ta vaša lična priča je stvarno nevjerovatna i moramo ispričati, ispričali smo je. Dakle, ja sam da vas pitam je li moguć nastavak rata, ovoga rata. I onda nađem odgovor u intervju vašim sa Borisom Pavelićem gdje kažete nešto što mi često u emisiji govorimo ili pitamo, a vi kažete za naše lidere ogrezli u korupciji i kriminalu, rat, makar i manji, bio bi rješenje svih njihovih problema. Da. Nastavite. Mi smo u Bosni žrtve jedne planske, dogovorene etničke podjele. Kako mislite dogovorene? Pa kad sve pogledamo kako se sve dešavalo, šta se dešavalo recimo od 90. godine, kad je praktično Alija Izetbegović pozvao na rušenje građanskog ustava Bosne i Hercegovine, mnogi znaju da je Ustav Republike Bosne i Hercegovine bio građanski, u njemu nije bilo nikakvih naroda. A on je pozvao na dogovor naroda koje treba da predstavljaju istinski predstavnici. To su ovi legitimni predstavnici o kojima danas govori Dragan Čović. Kako je moguće bilo zamisliti u to vrijeme tako nešto? Ili kako je moguće zamisliti da se potpiše Kutiljerov papir o etničkoj podjeli Bosne u vrijeme kad je Bosna ličila na ono što smo često slušali, ono sintagmu, jeste leopardova koža. U svih 109 opština u BiH živjeli mješovito stanovništvo, etnički mješovito. Kako je moguće da neko uopšte pomisli na tako nešto? Pa to se danas ne bi usudio niko da potpiše, tada je potpisano. Sjetit ćemo se, dobro, rat je samo po sebi neko opravdanje za sve što se radilo, ali Bošnjaci su prvi upotrebili termin konstitutivni narod zvanično. U dokumentu predsjedništva, ratnog predsjedništva Bosne i Hercegovine. Bošnjaci su čak upotrebili termin suverenost naroda, što je katastrofalno. Bošnjaci su sačuvali SDS, bila je neko vrijeme na Američke, da se ukine. Bošnjaci su sačuvali Republiku Srpsku, nisu nikad htjeli da podnesu tužbe čak i nakon dvije rezolucije Ujedinjenih nacija istog vremena koje su jasno
naglasile da je kakav je, na koji način nastala Republika Srpska i tako dalje. Evo, pa sve do ove tužbe za genocid, koja je onako sramno upropaštena, nikada nam nije objašnjeno šta je u pitanju, nikada nismo vidjeli tekst te tužbe. I sve, kad sve saberemo, jasno je da bošnjačko neko političko vođstvo čuva trodijelnu etničku podjelu skoro na isti način kao ove druge dvije strane. Znate, mi svi znamo manje više sve o dva mala imperijalna projekta s desna i s lijeva, Beograda i Zagreba. Znamo šta radi Dodik, znamo šta radi Čović, ali kad neko pomene nas, dakle, Bošnjake i Bosance, onda se namrgode, nemoj o nama ništa loše. Situacija je takva da mi ne možemo reći ništa toliko loše koliko je loša situacija u kojoj živimo. Mi smo i danas žrtve te logike. Ja neću da kažem da ti ljudi namjerno to rade, ali recimo kod vas ovdje nedavno u tokovi pregovora o izbornom zakonu, nevjerovatnih pregovora, javio se recimo Dino Konaković koji kaže ovako doslovno: ja spadam u ljude koji smatraju da Hrvati treba da biraju svog člana predsjedništva. Da etnička grupa bira svog člana predsjedništva. Da mi uvedemo definitivno političko predstavljanje etničkih grupa, a naš ustav kaže da građani biraju. Dakle, mi idemo ispod Dejtonskog sporazuma. To je potpuna podjela Bosne. Bakir Izetbegović nas uvjerava da treba da se poprave odnosi između Bošnjaka i Hrvata. Kakvi su to odnosi između svih Bošnjaka i svih Hrvata? To ne postoji. Postoje odnosi između nekih institucionalnih oblika, između političkih stranaka, između institucija, teritorijalnih jedinica ili eventualno na pojedinačnom nivou, ako je recimo muž Bošnjaka, žena Hrvatica ili obrnuto, pa ne more biti ni u braku, pa eto nešto popravlja svoje odnose. Nemamo mi šta popravlja svoje odnose. Mi treba se držimo Ustava i zakona, da mijenjamo Ustav ove države u pravcu Evrope, da počinjemo ličiti na Evropu, a ne da slušamo te priče i te pregovore po hotelima i po kafanama i tako dalje. Treba se radi u parlamentu. Zamislite pregovore o državnom izbornom zakonu u kojem učestvuje samo pola države. Pa onda u to pola države ćemo uvesti nekakve elektore za etničke grupe. Pa se ti, vadimo se, eto imaju i u Americi. Pa nije ni u Americi, to najsretnije rješenje, ali u Americi nemaju elektor koji bira baška Afroamerikanca, baška neke... Meksikanca, Irca. Jest. Dakle, mi smo žrtve jedne nevjerovatne političke logike koja uništava Bosnu. I onda se čudimo, kažemo, kako to svijet, Evropa, međunarodna zajednica neće da pomogne Bosni, neće da učini nešto što ne učini visoki predstavnik. Pa što bi on to radilo kad mi sami idemo u kontru? Mi sami idemo naprijed, a okrenuti smo prema prošlosti. Mi sami živimo u nekakvoj mitskoj prošlosti koju na fabriku je ovdje, kakve nikad nije bilo. Mi sami podržavamo etničku podjelu. Evo sad će biti izbori, sad ćete da vidite kako će Dodik ponovo da cijepa Bosnu, ovi će da govore evo hoće on protiv nas, hoće li izbiti rat, neće izbiti rat. Pa nama treba neko ko hoće da nas povede prema Evropi, prema evropskim pravilima koji imaju svi normalni ljudi u svijetu. Mi smo došli do otkada, i o tome piše u ovoj knjizi Razaranje Bosne, da smo pretvoreni u tri plemena između kojih postoje rovovi. Tri plemena koja... Ali između poglavica ne postoje. Između poglavica ne postoje. Pa ovo je jedna dogovorena, kao što je čitav rat na neki način bio jedna dogovorena rabota. Mi svi znamo recimo da tvrdnje Hrvatska se ne bi osamostalila, da nije bilo rata i krvi. To je prosto taj rat i ta krv i ti ljudski život ulaze u cijenu. Sjetit ćete se kako je svoje vremeno Milorad Akmedžić rekao da milion srpskih glava uzidani u temelje nove države nije mnogo, a Biljana Plavšić je povećala cijenu na cijelih 6 miliona. Jeste, to tako ljude treba na to podsjećati. Zaista je to historičar čuveni Sarajevski rekao u ovom ratu milion Srba da se napravi velika Srbija, na to je mislio. I onako mala cijena, a Plavšićka je to... Na 6 miliona, ali nisu računali svoje glave, niti glave svojih bližnjih. To je prosto... Govorili su i o srpsku, da, govorili su i o, kako rekao, o srpskom ulaganju, ono, to hladno. Da, ali tuđih glava. I, pa da, tuđih. Znate, nacionalizam ne računa na ljude. Ovaj naš nacionalizam, našeg tipa, to je prosto jedna bolest, više nego nacionalizam. To je
To je najprimitivniji oblik nacionalizma koji ne računa na ljude, žive ljude. Njima treba teritorija. Zbog čega bi, recimo, Dragan Čović, evo pitanje, recimo, i za naše političare, zbog čega bi Dragan Čović insistirao na etničkim grupama, na etničkom predstavljanju i tako dalje, on to naziva konsocijacijski model i tako dalje, kad oni koji su u manjini, one grupe etničke koji su u manjini, njima najviše i jedino zapravo odgovara građanski sistem. To je jedini način da se zaštite prava svih i pojedinačna i kolektivna. Pa jedini odgovor je on hoće da teritoriju koju hoće da ocijepi. Svaju utakmice u tome da to što je u ratu zaposjednuto, očišćeno, da bude prepisano u ZK, zemljišće knjige. Ivo Komšić je ovdje kod vas vrlo mudro objašnjavao zbog čega njega ne interesuju Hrvati u Srednjoj Bosni. Pa ne interesuju ga, ne treba vam Srednja Bosna. Njima treba teritorija koju će da pripoje Hrvatskoj i to je sva suština njihove politike. Govorite o Ivi Komšiću. Da. Dakle, ova rečenica za naše lidere ogrezila u korupciji i kriminalu, rat makar imenji bio bi rješenje svih njihovih problema. Ovo je zaista zanimljivo zato što ljudi najmanje razmišljaju, da bi najviše liderima odgovarao rat. Jedino bi liderima odgovarao rat i eventualno onim mladim ljudima koji su preparirani ideologijom. Recimo, vi znate u školama šta se uči od vjeronauke pa nadalje, da postoji tih mladi ljudi koji su opijeni. Vidjeli smo to i na mitinzima podrške Rusiji u Beogradu i tako dalje. Ali oni su ipak u manjini. Mi vidimo koliko ljudi odlazi iz Bosne. Ja vidim kod nas u Bijenju, u Janji. Vi sad kad prođete kroz Janju koji se vratio praktično rekordan procenat ljudi, vi nećete u sporednim ulicama sresti ni jednog čovjeka, ni u auli, ni na ulici. Ljudi odlaze jer neće više ovo da trpe. A zamislite sad naše lidere, poznajete li vi jednog siromašnog? Poznajete li jednog, evo, sarajevskog političara? Bilo kojeg koji ide na posao tramvajem ili svojim autom. Pa mi njih vidimo da dolaze na ove pregovore, pa čuvarima otvaraju vrata, nose kišobrane i tako. Pa oni se ponašaju kao da žive u najbogatijoj zemlji na svijetu. Kad dođe do njihovog džepa, do njihovih pozicija, do njihove moći, za njih nikakva cijena nije prevelika. Kad gledam u pripremi, i pratim vas naravno, vaše intervjue, izjave, tražim to šta je alternativa, ko je i to je ta građanska opcija, već ste sami na neki način odgovorili, govoreći o Konakoviću. Onda vidim da vi ne vidite da ima u građanskoj toj opciji, da ima potencijala, da ima snage. Pa ima potencijala. Evo, i kod vas u emisiji su prodefilovali ljudi koji zaista imaju šta da kažu, od Vojina Mijatovića, da pojedinci, Ive Komšića i tako dalje, Senadina Lavića, evo, pomenuli ste Senada Pećanina i tako dalje. Ljudi koji zaista imaju šta da kažu. Nažalost, mi smo upali u jednu apatiju, u jedan projektovani haos, u jednu projektovanu okupaciju uma koja savršeno odgovara ovoj vladavini etno-konfesionalni elita. Dakle, nisu to samo svjetovni političari, lideri, nego i vjerski koji itekako pomažu na sve tri strane. U ostalom, sprega religije i vlasti je od uvijek bila poznata, svaka vlast je od Boga. I vjerske zajednice svim silama potpomažu ove naše političare i time doprinose podjeli, bijedi, strahu i beznađu koji vlada ovom društvu. Evo, ja ću vas pitati, vi svaki dan se bavite našom stvarnošću. Kad ste vidjeli vjerske službenike da odu da podrže rudare u jami? Kad su izašli da podrže ove koji štrajkuju jer nemaju šta da jedu? Oni se ne bave ovim stvarima koje nas pritiskaju. Njima je bitno da je vlast koju oni podržavaju na čelu države i da li će to biti tri dijela ili ne. Ja mislim da je bošnjačka politička elita, koja tada to još nije bila, pristala na podjelu Bosne na tri dijela da bi dobila jednu malu bosansku džamahiriju. Pa sjetit ćete se izbornih slogana, glasajte za one koji klanjaju i poste na svojoj vjeri, u svojoj zemlji itd. Pa vjera i politika nemaju mjesta zajedno na javnoj sceni. Evropu je od srednjeg vijeka spasio sekularizam, odnosno odvajanje. Sekularizam nije nikakva ideologija, nego je prosto sistem u kojem
svako ima pravo da vjeruje u šta hoće ili da ne vjeruje ni u šta i gdje nema državne religije. Dakle, niko vam ne nameće ništa. A mi smo došli do otle da su danas ateisti mnogo više proskribovani, mnogo više napadani nego što su to bili vjernici u socijalističkoj Jugoslaviji, u Titovoj Jugoslaviji. Zašto je Sufe, to pitam Evi Kondića, pitam svakog gosta, zašto intelektualci, akademici, kulturni javni radnici šute? Evo, vi u Bijeljini živite, bili ste svjedok, pišete, govorite, javljate se, organizujete promocije i to. Čemu to šute? Doče je to? To strah? Šute iz kukavičluka. Šute iz konformizma. Imaju neke koristi, jeli, od svega toga. Jedan od se, evo, knjizi se upravo bavi tim kukavičlukom naših intelektualaca. Ima naslov Tumači praznine. Oni uglavnom u ovo vrijeme, kad propadamo svi, kad sve gori, jeli, država je u problemima, bave se nekim temama, što bi rekao, sjećam se davno jednog intervjua koji ste vi imali sa Nazivom Gljivom i Fazlom. Ona je face to face. Yes. Ja. I Naziv Gljiva kaže Fazli, ja ne mogu da idem tamo. Kaže, pa ja mogu, ja sam išao skoro. Kaže, možeš ti samo pjevaš o lišću. Ja sam dakle, pada, kisa pada trava, yes. Prijeti raz. Dakle, taj ko piše... A Gljiva pisao pjesme o armiji, yes. Haj, ne smije, ne smije da ode. Dakle, taj ko piše o lišću, on smije, on može, živi lijepo, ugodno. Zašto bi se neko iz Sarajeva uznemiravao zbog onoga što se događa u Bijeljini? Pazite, Bijeljina je grad koji nije tako mali, jeli? Bijeljina, a ta Bijeljina koja je za vrijeme bar ovog gradonačelnika pokojnog Miće bila prilično tolerantna sredina u odnosu na druge u Republici Srpskoj. Je li bilo dok je Mićić bio? Jeste. A sad vi možete onda da uporedite kakve li su druge kad je Bijeljina takva. U Bijeljini mi imamo ulicu Arkanove garde. Takvu ulicu nema niko na svijetu, uključujući Srbiju. To je nevjerovatno. To je jedno ruganje žrtvama. Ti Arkanovci su od 1. do 4. 5. aprila prema nalazima Haškog tribunala pobili 400 civila. Ja sam objavio spisak od 150 imena. Dakle, provjerenih jeli, na osnovu iskaza svjedoka i porodica žrtava. Sad vi zamislite, mi imamo tu ulicu. Ta ulica se završava praktično na trgu generala Draže Mihajlovića. Da. Malo prije je Boro Kondić pominjao četnike. Pa nisu četnici vraćeni na istorijsku pozornicu džaba. Nisu oni vraćeni zbog svoje snage. Kad se ti takvi počeli pojavljivati u Bijeljini, mi smo mislili da je to neki maskembal, da je to... Šta imao još kakvi četnici? Međutim, ubrzo smo saznali da je kompletan program Velike Srbije prepisan iz dokumenta koji zove Homogena Srbija. To je zvanični dokument, zvanična ideologija četničkog pokreta. Autor je Stevan Moljević, banjaluški advokat koji je bio u Dražnom štabu. Taj dokument je prepisan opet od nacističke Njemačke, barata istim praktično terminima. I on je odredio koje će teritorije da idu. Granica je Karlovac, Karlobag, možete pretpostaviti. Rekao je, u tom dokumentu piše u brojkama koliko muslimana treba da bude eliminisano, dakle, ili pobijeno ili protjerano, koliko Hrvata, koji prostori trebaju, su potrebni Srbima da bi mogli funkcionisati, kao što i sad, evo, Posavina im je trebala, pa su oni to dobili. Dakle, sve u dlaku je prepisano. E sad, ako Draža Mihajlović nije kriv, nisu krivi ni Mladić i Karadžić. Ako Nedić nije kriv, nije kriv ni Milošević. Dakle, sve je povezano. Sve nama se dešava ono što nam se već jednom dogodilo. Mi to očigledno nismo zapamtili kako treba, nismo izvukli pouke. Ovo je drugi put. Da li treba da to doživljavamo i treći put? Zato vas pitam zbog intelektualca, da li bi trebalo to da analiziraju, alarmiraju ili smiruju. Ali, ne znam da li, kako bih rekao, osjetim da nećete da govorite toliko više o njima. Pa evo da vam kažem, ja dolazim u Sarajevo, godinama sam dolazio na jedan naučni skup u organizaciji preporoda i uvijek sam se čudio, ja predložim temu i radim temu, recimo, srpski kulturni prostor. To je ovo što se zove srpski svijet. A ostali pišu o lišću. Pametni ljudi, umni, obrazovani, pišu to sjajno. Ali to nema nikakve veze sa temom skupa, a tema skupa je Bosansko-Hercegovačka država i Bošnjaci. Dakle, šta mi, evo, kad govorimo o Bošnjacima, ružno je malo, jel, govoriti mi Bošnjaci, trebalo bi mi Bosanci, ali kad je već tako, šta mi Bošnjaci
mislim prije svega na intelektualce, na političare, na javni radnike, medijske itd. Šta mi radimo konkretno da ovu državu okrenemo u drugom pravcu, da ovaj brod usmjerimo prema Evropi? Mi okrećemo glavu, ja ću vam reći kakva je situacija u Bijeljini. Čekamo da nam Evropa riješi, Amerika da nam spasi. A šta će nam riješiti Amerika kad mi nećemo ništa? U mojoj Bijeljini jedini ja godinama piše. I skoro da sam jedini koji uopšte govori o tome nastupa u medijima, mnogim Bošnjacima je to već dosadno. A vidite, oni svake godine uporno ponavljaju jedno isto. U medijima, u Bijeljini, uključujući i BN televiziju, nikad ni jedne riječi nije bilo o zločinu nad Bošnjacima. A vidite kolike su te dvije knjige. Tu ima više od 100 priča sa imenima, prezimenima, svjedocima, datumima itd. Nikad o tome se nije progovorilo. A što bi mediji pričali kada Bošnjaci da, sami o tome ne pričaju? U Bijeljini nije bilo, ne samo što nije bilo nikakvi ratni sukob u početku, već i nije bilo uopšte. Nijedan Srbin u Bijeljini nije pogođen ni kamenom od strane Bošnjaka. Ovdje je često gost bio, nažalost odavno nije, bio akademik profesor dr. Esad Duraković, vi ga citirate. Da. I kažete, Bošnjaci ne mogu sami spasiti Bosnu, ali je mogu sami uništiti. Da, to je njegova misao. I onda ste vi to analizirali. Kako? Pa, Bošnjacima treba da oko sebe ili zajedno sa samima sobom angažuju ljude poput, evo, profesora Ive Komšića i tako dalje. Ali ako se Bošnjaci okrenu, kao što je bila intencija već godinama, nekakvoj idealizovanoj turskoj prošlosti, ako se, kako Bakir Izetbegović reče, upo one islamofobične izjave i pokret Orbanovog, jel, prema Evropi, kako smo mi nekakva opasnost, nas 2 miliona, uključujući žene, djecu i invalide, on usred toga kaže, ja ću pozvati islamske zemlje da pomognu. Koje islamske zemlje? Pa gdje su one do sad bile? Pa zar je to izjava jednog odgovornog političara koji kaže na televiziji, ja sam vjernik i za mene je Bog iznad zakona. Pa Bog je iznad zakona samo za one islamiste, mi doduše islamizam ovdje doživljavamo, jel, svakodnevno. Ali zar se mogu takve izjave dao? Kako je to moguće? Šta to znači? Kogod kaže da je vjernik, a ne slaže se s nekim zakonom, on će reći ko nisam ja. U političkom kontekstu to je... To je strašno. Gdje će pomoći? Gdje se odustavaš? Nisu pomogli, a pomagali su poslije rata. Da, govorili su, jer Boro Komšić spominje, ne čujemo izjave koje ćemo zapamtiti. Pa eto, čujemo izjave koje ćemo zapamtiti, nažalost. I kad neko iz Evrope čuje tako nešto, zamislite šta da misli o nama. Pa ako su nama glavni takvi kakvi smo mi, ko će nama krenuti da pomaže? Postoji li rješenje za ovu zemlju? Vidite li? Pa postoji, naravno. Šta? Ja sam pokušao u knjizi da predstavim sile koje razaraju Bosnu. Recimo, nacionalizam, politika identiteta, teror religijskog mišljenja, naše neznanje, zatim glupost i primitivizam kao temelj politike, dobro, mi pristajemo da budemo dobrovoljni. Glupost i primitivizam kao temelj politike. Da. Mi to propagiramo, mi to slijedimo, takva nam je politika. Ja ću vam, evo, pomenuti nešto što može možda i koristiti. Jedan od se ja nosi naslov Bosanski đavolji rječnik i govori o sintagmama koji su... Kako naslov? Bosanski đavolji rječnik. Sintagme i riječi koje su nama nametnute, sjetit ćete se onog memoranduma 2 koji je Mirha Dedić otkrila 2012. godine u Slobodnoj Bosni. Jeste, vi ste o tome govorili. Tamo je napisano kako treba srpski političar da govori u javnom prostoru. I kad dođete sad, recimo, u Bijeljinu, vi ćete taj govor čuti na pijaci i u medijima i od političara. Svi tako govore. A šta mi radimo? Evo, kod nas, nevjerovatno, ali istinito, kod nas se ne zna šta je nacija. A šta je nacionalnost? Pa ćete čuti bošnjačka nacionalnost, srpska. Pa ne postoji nikakva bošnjačka nacionalnost, niti postoji bošnjačka nacija. Nacija je država. Bosanci. Odnosno, nacija je skup svih građana jedne države. I samo država može ući u organizaciju Ujedinjenih nacija. Nisu nacije Arapi, već svaka arapska država. Nisu nacije Jevreji, Bošnjaci, Srbi, već Izrael, Bosna i Hercegovina, Srbija. Šta je nacionalnost? To je pripadnost naciji, dakle pripadnost državi.
Nacionalnost je državljanstvo. I kogod govori o bošnjačkoj, srpskoj naciji ili nacionalnosti, on dijeli Bosnu. Kratko i jasno. Tu nema mnogo dilema. Vi vidite mnoge druge stvari. Recimo, često ćete čuti kako Srbi kažu, srpski političari, oni nama iz Sarajeva hoće da nametnu unitarnu Bosnu, a ovi u Sarajevu se ibrete pa kažu, ma jo, gdje, kako neće, što će nama to? Pa ne postoji država koja nije unitarna. Unitas na latinskom je jedinstvena. Jedinstvena država, znači država koja ima tri oblika vlasti, granice, novac, vojsku, dakle one osnovne elemente koji čine državu. Da, nećemo centralnu vlast. Da, unitarne nisu samo saveze država, konfederacije, labave federacije i tome slično. Ali ne postoji država, uključujući Bosnu, koja nije unutarna. To nema veze sa centralizacijom ili decentralizacijom. A mi uporno, eto togo, konstitutivni narodi. Pa 1000 puta ste čuli, ne postoje konstitutivni narodi ni u Dejtonskom sporazumu. Postoje konstituentni narod. Ali, ovo je, mislim, posebno zanimljivo, niko nikad nije zatražio da se napravi zvanični prevod. Ja sam to od ljudi iz OHR-a 100 puta tražio. Dajte pa nek visoki predstavnik udari pečat i ne kaže, e, ovo je prevod. Nikad niko. Zašto sad ne traži? Evo, dobili smo... Zašto ne traži? Ne traži. A zašto? Pa zato što odgovara svima podjela na tri dijela. Zato što svima odgovara podjela na tri. Zašto to ne traže bošnjački političari? Bošnjačkoj strani odgovara podjela na tri. Političarima odgovara. Pa kako? Gdje bi to vladali ovi sadašnji političari? Uzmite samo izbor za članove predsjedništva. Logično bi bilo i normalno, i u skladu s evropskim običajima, da čitava država bude jedna izborna jedinica. I da u toj izbornoj jedinici svako ima pravo da se kandiduje i da bude... da može da bira i da bude... Tako je bilo na prvim izborima. Kad bi u tim okolnostima bili izabrani Dodik, Čović i Izetbegović? U tim okolnostima jedini pravi političar izabran na normalan način je Komšić, jer su za njega glasali pripadnici drugih etničkih grupa. Nijedan od ove trojice ne mogao biti izabran. Pa da li biste vi pristali sami da se odreknete svoje vlasti? Dakle, njima odgovara. Evo ja pozivam OHR, neka ponude jedan zvanični prevod Dejtonskog ustava i čitavo Dejtonskog sporazuma, ali ustava posebno. Pa ćemo vidjeti postoje ili ne postoje. Sjećate se kako se čudio sud, Međunarodni sud za zaštitu ljudskih prava iz Strasbura u slučaju Zornić, pa ljudi pitaju, a šta su vam to konstitutivna narod? Pa to ne postoji nigde u Evropi. Ne, ako je to moglo pa, da... Ruski ambasador je pa, naravno. Pitao sam ga ovdje koliko imate naroda. Pa, to je ta škola. Pa da, ali, nema, ali nemaju konstitutivne. Pa, nema nikako. A nama bi pa, ovdje... To nema niko. A nama bi ovdje... Pa, da, pa pitajte da. Recimo iz Srbije, kad imate dosta gostiju, da li bi građani i vlast Srbije pristali, hipotetički, jeli, kad bi sad na Kosovu rekli, dobro, prihvatit ćemo da budemo dio Srbije pod uslovom, da Albanci budu konstitutivni narod, kao što su Srbi u Bosni, i da predsjednik, dva predsjednika budu, jedan ovaj, jedan onaj, pa da se smjenjuju. Nema govora. Nijedan građanin ne pristao da ne govorim o drugim. Pa i Bošnjaci da traže to pravo. Mađari. A zašto mi onda to trpimo? Pa jednostavno zato što mi, Bošnjaci, forsiramo etničku podjelu. Odnosno, bošnjačke političke elite, pa onda one vuku za sobom intelektualce koji ne smiju da se bune jer imaju neke jeli, poslove koji su vezani za vlast i tako dalje. I tako se događa da kod nas u našu Bijeljinu, evo u Banja Luku i tako dalje, dolaze političari ili javni kulturni radnici kao u inostranstvo. Dolaze da obiđu dijasporu, da nas pitaju kako živite. Što god mi kažemo njima sve jedno, oni slegnu ramenima pa se okrenu i vrate se. Jedino pitanje koje sam ja drugačije slušao jeste da li je mene ovdje sigurno. I okrenu se i odu, a ja ostadu. Kome je sad tu sigurno, kome nije, možete zamisliti. Za kraj, Jozefe, je li podignuta optužnica protiv ikoga? Da li ko odgovarao za zločine u Bijeljini? Niko. U Bijeljini za zločine? Niko. Niko. Od toliko vidjet ćete u gradu u kojem nije bilo nikakvih ratnih sukoba.
Takvi zločini su počinjeni da se čovjek... I dokumentovani su. Dokumentovani. Pa čak dok se dešavalo, on Havir je to fotografisao, to je isto dokument. Pa evo, vidi, svjedok ste bilo izbijeljne kad je Arkan bio, bilo je snimalka, bilo je svega, da ne govorim o Runu Haviru, bilo je, svu se to vidjelo i Poljubac, Biljane Plavšći, Smotra na trgu, uručivanje odlikovanja i tako dalje. Niko se nije tada zapitao šta se to u stvari dešava. Znači, niko nije odgovarao. Pazite, ovi slave dan odbrane i oslobođenja. Sve to u redu, zanima me na tom nivou pravde, što nije ništa u redu. Niti je politika tražila da se to procesuira, da se vidi ko je to. Ako su nekakvi napadali, je li Biljno? Paradoks je da je rat, napad na Bosnu i Hercegovinu počeo u tom gradu. Počeo u tom gradu, nikada okružno tužilaštvo. Za početak rata niko nije kriv. Ne, niko okružno tužilaštvo nije našlo za shodno da pokrene istragu, da se vidi ko je to. Ako već tvrde da je neko napadao grad, pa da su oni kao branili, kako je moguće da niko ne navede ime, nepoznato ime Senade, ni jedan jedini od tih navodnih napadača? Nije ni ubijen, ni ranjen, ni zarobljen, ni izveden presud, ni fotografisan, ni jedno ime se ne zna. Nestali ljudi, otišli na letićim čilimima. Vlast nije tražila istragu. Pravosuđe nije tražilo istragu. A oni su nastavili da oslobađaju Bijeljinu. Od tada do kraja 1995. na isti način. A od 1995. do danas na neki drugi način, evo, zabrana moje knjige je dokaz. Ali mi je zanimljivo na tom nivou da niko nije odgovarao. Hvala Josefe. Hvala vama. Meni je zaista drago što sam, evo, po drugi put u ovom kratkom vremenu ovdje i zamolio bih vas da pokušate koliko toliko pratiti situaciju, ne samo u Bijeljini, nego u čitavom ovom dijelu, koji je... A sarađujemo TV Podrinje, imamo reportaže. Čak večeras imamo jednu reportažu upravo. Odlično. I taj dio je, vjerujte mi, sve dalji od Bosne. Pa da, ljudi ne znaju. Ljudi čak i ne znaju. Jedan veliki problem Bosanaca generalno je da do rata nisu baš dobro poznavali svoju zemlju, svoju republiku Bosnu i Hercegovinu. Kad je neko, to sam milion puta govorio, iz Bijeljine otišao namjenski da vidi malo, ne samo da prođe prema moru kroz Trebinje, nego da zastane, da prošete i tako dalje. Tek sada upoznajemo, poslije rata. Dođite slobodno, a ja, što se mene tiče, ja vam obećavam, dok sam živ, ja ću nastaviti ovo da radim. Nemam neke nostalgije prema mjestima u kojima sam živio, ali to bi nam i ostalo u tim slikama. Nešto kao nešto zlatno, zlatno, bogato. Kako god da to bude, pamtim ukuse. I neću odustati. Hvala vam. Hvala vam.